tehnološki jesu moja saznanja vezana za nastavak čuvenog posla tranzita cigareta i stanje na crnom tržištu duvanskih proizvoda. U svijetu činjenice da 30. augusta je došlo do političkih promjena u Crnoj Gori, da se formirala nova vlada i da je jedan od prioriteta ove nove vlade i u ekspozeu premijera bila vladavina prava, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije i ubrzavanje evropskih integracija. Nažalost, realnost u Crnoj Gori je potpuno drugačija i na osnovu mojih saznanja, dakle iz više izvora, taj kriminalni posao režima Mila Đukanovića, šverc cigareta ili kako se to zvalo, tranzit cigareta preko Lutke bar, koji je obilježio jedan režim i jedno vrijeme u Crnoj Gori, nastavio se i ovih mjeseci pod okriljem ove vlade. Dakle, jasno je ko prati ovaj kriminalni posao, a ja ga pratim već 30 godina, jasan je modus operandi za čvrst cigareta. Nemoguće je da iz Lutke bar izađe, po mojim procjenama, između 80 i 100 kontejnera cigareta raznih marki, od Regina, Rotmans i druge marke već koje se dugo vremena švercuju preko Crne Gore, a da za to nisu znali i dali odobrenje premijer vlade, ministar financija, šef Agencije za nacionalnu bezbjednost i direktor policije. Naravno i direktor uprave za prihode i carine. Pošto se radi o veoma ozbiljnom kriminalnom poslu da posjeti građane, dakle, kriminalizacija Crne Gore upravo je počela sa takozvanim državnim poslom švercu cigareta 90. godina, gdje je to opravdano potrebom da se u sankcijama obezbijede dodatna sredstva za popunjavanje rupa u budžetu. Kasnije se krajem 90. to pretvorilo klasični organizovani kriminal sa jasnim organizacionim šemama, sa jasnom šemom profita i do dan danas, dakle, taj posao očigledno ne staje. I mi imamo sada kao vladajuća većina jedan ozbiljni izazov pred sve nas. Da li će ova vlada nastaviti da bude dio mafije koju je formirao gospodin Đukanović i njegove službe bezbjednosti, jer upravo ovaj posao šverca cigareta je kriminalizovao Crnu Goru. Dakle, taj posao je razorio sve institucije države Crne Gore. Taj posao, po znacima navoda, je doveo Crnu Goru na stranice svjetskih medija, štampe, kao zemlju koja je raj za međunarodne kriminalce. Kao posljedica toga posla i takvog urušavanja državnih institucija, korupcije u službama bezbjednosti, u policiji, u carini, u vladi, u državi, mi danas imamo situaciju da i danas država Crna Gora se od strane ozbiljnih bezbjednosnih analitičara doživljava kao Kolumbija na Jadranu, kao zemlja koja štiti organizovani kriminal. Dakle, poštovani građani Crne Gore, jasno je da se ovo mora raščistiti. Dakle, pokret za promjene neće podržati vladu koja učestvuje u švercu cigareta. Prema mojim informacijama, u zadnjih 15 dana, a provjerene su i u baru, dakle iz Luke bar, iz carine, iz službi bezbjednosti. Dakle, izašlo je od 80 do 100 šlepera cigareta, to je 900 tona do 1000 tona cigareta. Profit koji je zarađen od tog posla u zadnjih 15 dana je oko 25 miliona eura. Dakle, to je novac koji se negdje i nekome dao. Ja osnovano sumnjam da je u taj posao ušla i garnitura koja ima podršku premijera vlade Krivokapića, posebno imajući u vidu da premijer Krivokapić ima još jednu otežavajuću okolnost kada je u pitanju rizik od šverca cigareta. On je u vrlo bliskim rodbinskim, prijateljskim vezama sa glavnim operativcem šverca cigareta koji je radio za klan iz Granda u vrijeme vladavine Mila Đukanovića. Nove najave tužioca da će pokrenuti postupak protiv ljudi koji su švercovali cigarete mi u pokretu za promjene podržavamo, ali samo dodajemo jednu stvar. Dakle, to se radi o ljudima iz Mojkovačkog klana. Jasno je da Katić nije pokrenuo ni jedan postupak protiv klana koji predvodi njegov pobratim, a koji je bio klan iz Granda, koji je kasnije osim cigareta nastavio i sa vezanim za šverc droge i ono što je poznato kao kavački klan. Dakle, očigledno da i
u ovom trenutku se na tržištu cigareta, kriminalno tržištu cigareta, dešava pregrupisavanje igrača. Da podsjetim javno Crne Gore, slično se dešavalo da 90. godina, kada su u obračunima oko preuzimanja ovoga posla ubijen šef operative državne bezbjednosti, ubijena su dva savjetnika predsjednika države za bezbjednost, ubijen je i glavni operativac u Grčkoj koji je vodio taj posao u tom trenutku i još više ljudi koji su se tada tretirali kao bezbjednostno interesantna lice koji su učestvovali u tim likvidacijama. Nijedno ovo ubistvo nije rasvjetljeno i počinilac, organizator i financijer ovih likvidacija je do dan danas nepoznat. Što je meni tada na mene navodilo na sumnju da je ubica u stvari neko ko predstavlja državu, naručivac ovih ubistava. Također da pomenem da u tom trenutku postojale su indicije ili osnovne sumnje da je likvidacija Duška Jovanovića, glavnog odgovornog urednika Dana, također povezano sa pisanjima i objavljivanjima lista Dan vezano za duvansku aferu, prenoseći tekstove hrvatskog nacionala. Što se tiče crnog tržišta u Crnoj Gori, želim da vam kažem da ova vlada ne može da izbjegne odgovornost za sljedeće podatke. Prošle godine regularni promet cigareta, znači ono što se prodalo regularno preko trafika, iznosio je 607 tona. Ako znamo da je godišnja potrošnja cigareta 1000-1100 tona, lako ćemo doći do zaključka da je crno tržište u 2020. godini iznosilo 500 tona cigareta, i ako znamo da se na jednu paklicu cigareta plaćaju obaveze države, carina i PDV u iznosu od 1,90 centi, a prosječna ponderisana maloprodajna cijena paklice cigarete je 2,5 eura, znači od toga 60 centi ide proizvođaču, veleprodaji i maloprodajnoj mreži, a 1,90 eura ide državi. Dakle, ako imate 500 tona da je prodato na ulici u 2020. godini, veoma lako je izračunati da je država oštećena 50 miliona eura. A da su ti koji su organizovali šverc cigareta na domaćem tržištu, znači na ulicama i po tržnim centrima, po kafićima, u 2020. zaradili 25 miliona eura. Ogroman novac, pomnožite to sa godinama koje su prošle iza nas, vidite se radi o stotina miliona i milijardi eura koje se vrte u ovom kriminalnom poslu. U 2021. godini situacija je još teža. U januaru mjesecu šverc cigareta bio je 70%, svega je 26% bilo regularno tržište. U februaru šverc je bio 64%, u martu 60% je crno tržište. Što znači da je za ova tri mjeseca budžet Crne Gore oštećen za najmanje 10 miliona eura zbog crnog tržišta cigareta koje se prodaju na ulicama. Ova vlada ne može da izbjegne odgovornost za činjenje ili nečinjenje. Ove brojke su egzaktne. Dakle, i u ovakvim uslovima, ako vlada kreće sa idejom da još više poveća akcize na cigarete, i ako je sad prošla cijena cigareta 2,5, posle ove promjene trebalo bi da bude 3,02 eura, znači zakon države bi trebao da bude 1,90, zakon države trebao da bude 2,42 eura na jednu paklicu. Jasno je da će, ako se primjeni ove zakonske promjene koje je vlada usvojila, tržište sivo ili crno cigareta u Crnoj Gori eksplodirati. Da neće doći do povećanja priliva u budžet, nego će doći do povećanja sivog tržišta koje se već sada procjenjuje, vidite, u prvim mjesecima ove godine između 60 i 74% ukupne potrošnje cigareta dolaze sa sivog ili crnog tržišta. Dakle, ovo je trenutak da mi iz Pokreta za promjenu pozovemo vladu Crne Gore da se raščisti ovo pitanje. Znači, mi znamo da je ovdje, rekao sam, u zadnja dvije nedelje preko 25 miliona eura je neko zaradio. Znamo da je to dio rade i oni koji su radili ovaj posao za Đukanovića dok je Đukanović bio na vlasti. Ali nas interesuje ko su novi šverceri cigareta. I da li ova vlada, da li premijer, ministar financija, direktor službe bezbjednosti, direktor uprave carina i direktor policije imaju svoj dio u ovome poslu ili dobijaju određena sredstva da ćute i da ne rade svoj posao kako treba. Odmah da kažem, poštovani građani, naše službe bezbjednosti imaju apsolutno sva saznanja i sve informacije o ovome poslu. Zna se tačno ko je distributer cigareta, zna se koji bračni par carinika. U Luci bar ekskluzivno omogućava da se tranzit kamioni sa cigaretama izađu bez carinjenja. Zna se ko bere novac za ove strukture. Evo da pomognem, dakle, samo da kažem ljudima koji misle
da ja nemam informacije, novac se pere preko Beča. Znači, ja znam koja je firma, informacije sam dobio iz službe bezbjednosti. Dakle, naše službe bezbjednosti znaju sve aspekte i sve elemente, imaju sva saznanja o tome ko švercuje cigarete u Crnoj Gori, ko uzima novac, i ja moram da kažem kao jedan od lidera partija koje podržavaju vladu, Pokret za promjene neće podržavati vladu i njihove projekte ukoliko se utvrdi da ova vlada ima učešće ili toleriše švercuje cigarete. Dakle, to je, zbog toga sam se obratio predsjedniku Odbora za odbranu i bezbjednost sa inicijativom da se po hitnom postupku zakaže kontrolno saslušanje premijera Krivokapića, ministra financija Spajića, direktora AMB-a Vukšića, direktora uprave Carina i prihoda Damjanovića i direktora policije Brđana. Ovo se mora raščistiti. Dakle, ja i Pokret za promjene, a vjerovatno i Demokratski front u cjelini, nadam se i ostale kolege iz parlamentarne većine, nećemo podržavati kriminalne poslove braće Đukanović i nekih tajkuna bliskih ovoj vladi i premijeru koji misle da to mogu da rade i sad. Moramo da pošaljemo jasnu i snažnu poruku. Ova vlada neće tolerisati švercovanje cigareta i neće biti dio toga posla. Moramo snažno odbaciti kulturu bivšeg režima da je kriminal dopušten, da je šverc dopušten, i moramo poslati snažnu poruku da mi nijesmo isti kao Demokratska partija socijalista i da mi nijesmo isti kao braća Đukanović koji su od ovoga posla i posla sa drogom zaradili milijarde. Samo da vas podsjetim. Italijanski tužilac Scelzi u svojoj obimnoj istrazi je utvrdio da je samo za godinu dana, 2001. godine i dijelom 2000. godine iz Crne Gore je iznešeno 1.200.000.000 maraka na račune u Kipru i Lichtensteinu i da je to radio također jedan ministar financije. Prema tome, ovo je tema preko koje nećemo preći. Znači, ovo je tema gdje Krivokapić ne može da se vadi ni na apostole, ni na mjeru demokratije, ni na mjeru profita, ni na sve njegove mjere koje iznosi ovih dana, ovdje moraju da se otvore karte. Ja tražim da sjednica Odbora za bezbjednost bude javna i nadam se da će predsjednik odbora i članovi Odbora za bezbjednost omogućiti da javno Crne Gore vidi kakva je politika ove vladajuće većine oko podrške organizovanog kriminala i podrške švercu cigareta, jer je više vrijeme da stanemo sa zastavama i sa mjerenjem patriotizma, već da na pravi način pokažemo da volimo ovu državu Crnu Goru i da se borimo za pravnu državu i da napravimo otklon od politike Đukanovića koji je omogućio srastanje mafije i države Crne Gore. Prema tome, ovo nije nikakva prijetnja, dakle ja sam rekao da imam dovoljno saznanja, javno govorim o tome, radi se o opasnim ljudima, mnogi ljudi su izgubili glave pričajući o duvanskoj mafiji. Ako sad mi, posle velike pobjede 30. augusta prošle godine, treba opet da strepimo, da li smijemo da pomenemo da neki tajkuni bliski našoj većini rade cigarete i pljačkaju ovaj narod i uvode Crnu Goru u novi krug kriminala i propasti ove države, onda treba da vidimo da li zato postoji politička većina u parlamentu. Prema tome očekujem da će se odbor brzo zakazati, očekujem da će svi odgovorni državni funkcioneri shvatiti ozbiljnost situacije. Ova garnitura, bar što tiče Pokreta za promjene, siguran sam i DF-a, neće nastavljati kriminalne poslove braće Đukanovića. Onaj ko misli da mi dižemo ruke ovdje za ovu vladu, a da onda kad izađe iz ove vlade ide po Izraelu ili negdje drugo da otvara račune na koje će lijegati pare u švercu cigareta, grdno se prevari. Ovo se mora raščistiti, ovo je glavni državni prioritet za nas iz Pokreta za promjene i naravno da priču o glasanju za budžet moramo odložiti. Dok se između ostalog i ova tema ne stavi na dnevni red i raščisti. Službe imaju sve podatke, imaju sve informacije, sad je da vidimo da li postoji politička volja ovoj vlasti da se ovome stane na kraj. Ako se pokaže da je moja informacija tačna, da je u zadnjih 15 dana preko 90 šlepera cigareta izašlo iz Lutke bar i otišao uglavnom na Kosovo i Metohiju, Albaniju, jedan dio i za Hercegovinu, za to postoje papiri, postoje kamere, postoje snimci, postoje svedoci, ako se to dokaže tačnim, onda neko treba da odgovara. Politički u vladi, ako je neko od državnih funkcionera stajao iza toga, krivično od onih službenika carine koji su učestvovali u ovome poslu, eventualno policije, službe državne bezbjednosti, to jest agencije za nacionalnu bezbjednost, jer ovdje se negdje mora staviti tačka. Mi nismo isti kao Miloš.